Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve nalazi se u specijalizovanim šahovskim prostorijama, jedinim u našem gradu i u Republici Srpskoj. Dakle, znate već, nalazimo se u Centru za razvoj i unapređenje šaha Gambit iz Banja Luke, gdje se i ove godine godina završava porodičnom simultankom. Očekuje nas sjajno druženje, vjerujem dosta smijeha i aplauza, a da li će to zaista tako i biti, vidjet ćete u narednim minutama. Nešto manje od godinu i po dana u okviru Gambita vrijedno i sa mnogo ljubavi radi šahovska škola koja okuplja klince i klinceze uzrasta do 10 godina koji su podijeljeni u dvije uzrasne grupe od 5 do 8 i starija od 8 do 10 godina. Ova vesela družina od 2019. godine oprostila se u sjajnom raspoloženju igrajući porodičnu simultanku koja je osmišljena kao timska igra jednog od polaznika škole šaha i saradnika koji je mogao biti mama ili tata ili baka ili deka. Protivnik je Nemanja Šipka, čovjek koji na sjajan način uvodi ove male velemajstore u tajne šahovske igre. Polaznika šahovske škole je toliko da je moralo da se igra u dvije grupe i bez obzira što je riječ o dječacima i djevojčicama do 10 godina, ovo je bilo prilično naporno za trenera Nemanju Šipku. Dok je Nemanja išao od table do table, timovi su vrijedno analizirali stanje na tabli i pravili planove kako da se domognu pobjede. Pa evo, već je pola sata igre i nema ni jedna partija da mogu reći da će biti brzo završena, tako da velike su borbe. Treba reći da je i ove godine za sve učesnike porodične simultanke obezbeđen lijep nagradni fond, što je bilo i očekivano, jer ovom manifestacijom se i završava kalendarska godina. Velike borbe na 64 polja u obje grupe su potrajale dobra 4,5 sata, što je dobrano izmorilo sve učesnike, ali svi su bili raspoloženi i dodjela novogodišnjih paketića i nagrada protekli su u sjajnom raspoloženju uz salve smijeha i aplauza. Mali polaznici su uspjeli da ostvare čak 4 pobjede koje će ih dodatno motivisati da se posvete šahu, a mi smo iskoristili priliku da sa njima malo porazgovaramo i da vam predstavimo ove zanimljive male i mlade šahovske zaljubljenike. Evo dakle, na porodičnoj simultanki ovdje u Gambitu imamo i naravno i ove godine pobjednike i to je jedan sjajan par, pa evo zamolit ću te da mi prije svega kažeš kako se ti zoveš i kako se zove tvoj partner koji je danas igrao ovdje. Ja se zovem Petar, a tata mi se zove Dragiša. Petre, i vi ste pobjedili tvog trenera, jel da? Da. Jesi li zadovoljan zbog toga? Da. Čuo sam da si tek nedavno počeo da igraš šah i reci mi kako ti se dopada. Pa dobro. Šta ti se najviše dopada ovdje? Pa ne znam baš. Dobro. Petre, reci mi koliko je u ovoj pobjedi tata pomogao da pobjedite trenera? Dosta. Jel da, vi ste tim pa možete da se dogovarate? Da. Odlično. A tata, evo da i vas pitam, šah izuzetnu tradiciju Banja Luci ima, a kad pogledam ove klince koji sad se uključuju u ovu sjajnu igru, čini mi se da bi šah mogao ponovo da se vrati na velika vrata u naš grad. Recite mi, kako to da vaš sin igra šah, a ne fudbal? Znamo da su to mnogo popularniji sportovi. Pa ne znam, odlučio se zato, ja sam ga naučio igrati šah, nismo nešto puno igrali, malo smo igrali, u zadnje vrijeme čak i nismo, ali pomenuli smo nešto šah i on je izrazio želju da ide igrati šah i tako se upisao. Pobjeda protiv Nemanje Šipke, jeste li vi nekada trenirali šah? Ne. Znači to je prirodan talent? Nisam ga igrao zadnjih 10 godina, da kažem, osim sa njim. Tu je još jedan učesnik porodične simultanke, ovoga puta bez svog partnera. Prije svega ćeš mi reći kako se zoveš i ko je sa tobom igrao i kako se zove na ovom takmičenju. Ja se zovem Gavrilo, a sa mnom igrao tetak. On se zove Sandro. Znači ti i tetak ste igrali protiv trenera Nemanje i pobjedili ste ga. Reci mi, koje više poteza povlačio, ti ili tetak? Pa dogovarali smo se, ali ja sam povlačio poteze. Samo kad odmah brzo igramo, nekad trener odigra poteze, mi odmah znamo što ćemo igrati, pa onda on povuče. Aha, i pobjedili ste, jeste zadovoljan?
Da. Dobio si nagradu? Da. Šta ste dobili? Knjigu, podmetačka, probleme šahovski i privisak i paketić. Koliko već treniraš šah, Gavrilo? Pa malo manje od pola godine. I kako ti ide? Dobro. Voliš šah? Da. Šta ti se dopalo u šahu? Pa najviše turnir. A reci mi, jeste imali dosta turnira ove godine? Da. Jeste li možda i putovali negdje? Jeste se družili sa nekim drugim šahistima? Da, u Trebinje smo putovali i tamo smo se družili sa ostalim učesnicima. A reci mi, kako je na treninzima u šahovskoj školi Gambit? Imaš li, kakvi su tu drugari? Pa dobro je na treninzima, a dobro su drugari. I reci mi, kako to da si se odlučio za šah? Pa to ne znam. Kad sam bio mali, onda sam se nekako slagao figure, pa me mama za prave naučila da složim i onda sam malo išao na šahovsku sekciju u školu. Kad si bio mali? Pa ne, onda kasnije sam išao. A koliko sad imaš godina? Pa sad imam 10. Dakle, evo završena je i druga grupa ovog sjajnog takmičenja u Gambitu, poznat kao porodična simultanka. Pa evo, razgovaramo s jednim od onih uspješnih majstora šahovske igre koji je uspio da savlada trenera Nemanju Šipko. Pa ću te zamoliti da nam se predstaviš, da kažeš kako se zoveš, koliko imaš godine i evo koliko već treniraš šah. Šah treniram već mjesec dana, zovem se Nestor Telebak i imam 14,5 godina. Nestor, evo, pobjedio si trenera, dobio si novogodišnji paketić i reci mi, koliko je teško bilo igrati ovu simultanku protiv Nemanje, protiv tvog trenera? Pa, bilo je izuzetno teško, zato što opet trener je dosta iskusniji od mene. Uz pomoć svog tate sam uspio nekako da izvučem pobjedu. Naravno, tu je bila i prisutna nepažnja trenera oko jednog konja koji je na kraju bio glavna figura koja je izvila mat. Dobro, lijepo si opravdao trenera. Reci mi, kad si naučio šah da igraš i evo samo mjesec dana treniraš ovdje u Gambitu, jesi li možda negdje drugo trenirao? Nisam nigdje trenirao, išao sam na školsku šahovsku sekciju i tamo sam bio u 4. razredu. Četvrtom i petom i onda odlučio sam se da treniram šah. I kako ti izgleda ovdje mjesec dana u Gambitu, kakva je ekipa, kakvo je druženje? Pa, ekipa je sasvim korektna, druženje, na jednom prijatni su drugari i sve preporučujem klubu. I recimo, šta ti se najviše u šahu dopada, zašto si odabrao šah, a ne recimo neki od onih mega svjetskih popularnih sportova kao što je fudbal, koji je privlačen zbog ogromnog novca koji se vrti unutra? Pa, sport je sigurno, mislim, šah je jedna od mirnijih igara i treba se skoncentrisati i biti miran, pošto nikad nismo vidjeli u šahistu kako se nervira ili za razliku od košarkaša popolira ili tenisira, ne znam. Evo imamo još dvojicu sjajnih velemajstora šahovske igre koji su danas na porodičnoj simultanci uspjeli da savladaju trenera Nemanju Šipku. Pa evo, zamolit ću vas prije svega da mi se predstavite, kažete kako se zovete i koliko ko ima godina. Evo, prvo mlađi. Hoćeš nam reći kako se zoveš i koliko imaš godina? Zovem se Vuk i imam 7,5 godina. Zovem se Filip, imam 5,5 godina. Filipe, ti si već na pola partije počeo da se raduješ pobjedi protiv trenera Šipke. Reci mi, je li bila teška partija? Ko vam je pomagao dok ste igrali? Tata. Je li bila teška partija? Ne. Znači, to je bila laganica za tebe. Da. Koliko treniraš već šah? 3 godine. Ne. Do. Do. A koliko ti treniraš? 1 godinu. I recite, kako to da ste se upisali na šah? Pa Leona je bila igrala šah i onda smo se mi predomislili da igramo i mi šah. I jeste srećni i zadovoljni? Da. Šta vam je najljepše kad dolazite na treninge? Da dobijemo trofej. Odlično, čestitam vam, momci. Bravo, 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 dobili ste, super.
2019. godina isto tako bila posebna u Centru za unapređenje i razvoj šaha Gambit iz Banja Luke, jer je u seriji šahovskih turnira za djecu i mlade Gambit Banja Luka Grand Prix po prvi put učestvovala i generacija igrača koja čini školu šaha Gambit. Oni su odigrali 9 turnira, tako da su i 3 najuspješnija takmičara dobili pehare koje su zaslužili na šahovskoj tabli. Nakon završene serije turnira, prva je bila Jona Raka Saranđelović, drugo mjesto je osvojio Miloš Javorac i treće mjesto je pripalo Urošu Bojaniću. Iskoristili smo priliku da porazgovaramo i sa ovim malim velikim zaljubljenicima u šahovsku igru i poslušajte šta su nam rekli. Ja sam Uroš, jako sam zadovoljna svojim rezultatom. Protivnici nisu bili laki, pogotovo moj drug Miloš i Jona. Znači, odlična konkurencija. Kako ti se dopada takmičenje, kako ti se dopada da imaš priliku da igraš dosta partija? Sviđa mi se zato što volim šah. Šta je to što te u šahu privlači? Ne znam, jednostavno volim šah. Koliko treniraš? Oko godinu dana. Ja sam Miloš Javorac, imam 10 godina, treniram šah jednu godinu, idem u školu Miloš Nenjanski. Miloše, evo osvojio si drugo mjesto na jednoj sjajnoj seriji šahovskih turnira. Reci mi, koliko je bilo teško, koliko je bilo naporno odigrati 9 kola i osvojiti drugo mjesto? Bilo je jako teško, priznaću, ali mislim da je bilo jako i zabavno. Znači, ovo je odličan turnir i preporučuješ šah i za sve drugari koji nas gledaju? Da, preporučujem, pošto je jako zabavan, a i puno se razmišlja. Ne boli te glava od toga? Ja se zabavljati na treninzima? Da, jako. A reci mi, pored ovih takmičenja koje imate u klubu i koji organizuje tvoj klub, da li si imao priliku sa svojim klubom da ideš na neka druga takmičenja i da putujete negdje? Jesam zaista. Bili smo u Bijeljini, u Trebinju i dalje. Dobro. Šta bi volio kao šahista da postigneš? Da li bi volio da dalje treniraš i šta bi volio da postigneš? Želio bi da i dalje treniram, jer mi jako dobro ide za sad od ruke i ne znam šta će kažete. Ja sam svoj Jona Ranđelović Rakas i imam 9 godina. Jona, ti si osvojila prvo mjesto u ovoj seriji šahovskih turnira koje organizuje tvoj klub Gambit. Reci mi, koliko je bilo teško osvojiti ovo takmičenje, taj pehar, i koliko si pobjeda imala, odnosno koliko si poraza imala? Pa, pobjeda sam imala 62, a poraza nisam brojala, a svaki turnir je bio za sebe i zavisi ko igra na turnir, toliko mi je bilo i teško. I šta znači, koliko si ti turnira osvojila u ovoj seriji? U ovoj seriji sam osvojila 3. Svaka ti čast. Dakle, ti si već neko vrijeme ovdje u šahovskom klubu Gambit, reci mi uopšte kako si ušla u svijet šaha? Pa prvo me tata malo učio, onda sam se upisala u klub i trener me nastavio učiti. Kad si došla ovdje, tu su već bili neki drugari, kakva je situacija kad su pitani tvoji drugari, kako oni se ponašaju tu, kako se družite, je li vam zanimljivo, je li vam lijepo, koliko voliš sa njima da igraš? Pa volim se takmičiti sa drugarima, nekad budu dobri, a nekad budu ljubomorni na mene. Reci mi, šta je to što je tebe privuklo ovom sportu koji je ima izuzetnu tradiciju u našem gradu, to ćeš vjerovatno i sa svojim trenerom i sa tatom o tome pričati, da su ovdje i neki velemajstori bili, živjeli, igrali. Reci mi, šta je to što je tebe privuklo ovom sportu? Pa, tata je predložio da krenem na šah, meni se svidjelo i nastalo. Šta je tu tako lijepo da ostaneš u ovom sportu? To je svakako i preporuka našim drugarima koji nas gledaju da možda i oni počnu trenirati šah. Da, a privuklo me, sviđala su mi se figure. Znači, estetika živa. Dobro, a reci mi, nastupala si dakle u takmičenjima koje organizuje tvoj klub, a jesi li imala priliku malo da se takmičiš na nekim drugim takmičenjima, u nekim drugim gradovima, na nekim drugim nivoima? Pa bila sam na republičkom prvenstvu u Bijeljini, na državnom prvenstvu i na evropskom prvenstvu u Bratislavi. Na evropskom prvenstvu, kakvo je to iskustvo? Šta se tamo dešavalo? To je za takmičare do 8 godina, ali tako? Pa ima puno konkurencije, ali da.
Ja sam se takmičila od 8 godina i bilo je sjajno pogledati tih 1000 tabla. Bio je ovo zaista sjajan dan i za ekipu koja uređuje vaš omiljeni porodični sportski magazin Sport za sve. Upoznali smo i družili se sa sjajnim šahovskim klincima i klincezama i njihovim mamama, tatama, bakama i dekama. Bez dileme, ovo je bio najljepši način da stavimo tačku na jednu kalendarsku godinu. Ipak, ovdje nije kraj. Porazgovarali smo i sa glavnim i odgovornim krivcem što Centar za unapređenje i razvoj šaha Gambit na sjajan način promoviše šah u našem gradu. 2019. godina je bila za ovaj uzorni sportski kolektiv veoma izazovna. I evo kako je izgledala iz ugla Nemanje Šipke. Ovom današnjom manifestacijom, koja je ukupno 27. manifestacija organizovana u ovoj godini, porodična simultanka Gambit 2019, završili smo ovogodišnje aktivnosti. Bilo je jako dinamično, uz sve turnire i manifestacije koje smo organizovali, išla je redovno naša škola šaha za djecu, a također naši polaznici su učestvovali i na turnirima u organizaciji drugih klubova, kako u našem gradu, tako i van Banja Luke, ali i u inostranstvu. Tu bih istakao da smo najbolje polaznike vodili na veliki međunarodni turnir u Trebinje, a ono što je svakako možda najsjajniji primjer našeg grada jeste pojedinačni rezultat naše najbolje polaznice škole šaha Gambit, Jone Aranđelović Rakas, koja se na svom prvom nastupu na kadetskom prvenstvu Republike Srpske, a onda na kadetskom prvenstvu BiH, plasirala na evropsko prvenstvo i sa 8 godina po prvi put nastupila i na evropskom prvenstvu, što je veliko iskustvo za nju, a svakako za mene kao trenera. To je zaista fantastično i nešto što daje sigurno vjetar u leđa i tebi, ali naravno i tvojim mladim učenicima sa kojima radiš na usvajanju onih najvažnijih znanja kada je u pitanju šah. Reci mi, spomenuo se školu šaha Gambit, bili smo tu kada je počinjalo sa radom i taj dio kluba. Koliko već radi, ajde reci nam malo nešto o genezi samog dešavanja u proteklom periodu, koliko je klinaca i klinceza unutra bilo ili jeste? Pa ta brojka u suštini varira, ali trenutno imamo oko 30 polaznika naše škole šaha. Do 10 godina su svi polaznici, od 5 do 10 godina, podijeljeni u dvije starosne grupe. Evo već sa školom šaha radimo ovdje u ovim našim jedinim specijalizovanim prostorijama za šah u Banja Luci godinu i 3 mjeseca i mogu slobodno reći da su već i vidljivi ti prvi rezultati. Svakako velike planove i ambicije imamo za narednu godinu, prije svega u tom takmičarskom smislu, a nadam se da ćemo uspjeti zadržati ovaj obim organizovanih turnira i manifestacija, jer mislim definitivno što se tiče svih šahovskih klubova na prostoru Republike Srpske, ali i BiH, da je Gambit najaktivniji kada je taj organizacioni dio u pitanju, jer organizovati u jednoj godini 27 šahovskih turnira i manifestacija koji su isključivo za djecu i za mlade je svakako bio veliki, veliki izazov, prije svega i financijski. Nadam se da ćemo uspjeti dobiti još veću podršku za organizaciju i rad kluba tokom naredne godine i svakako ovom prilikom bih i pozvao sve zainteresovane kompanije i firme kojima i nudimo veliki prostor i mogućnosti da reklamiraju svoj brend, da nam se pridruže i da zajedno jačamo ovaj intelektualni sport i uključimo što je veći mogući broj djece da uče i igraju šah. Ono što je nas privuklo danas da se družimo jeste porodična simultanka, jedno specijalno takmičenje koje onako vuče dosta pozitivne, dobre, lijepe energije. U dvije grupe si imao, dakle, danas takmičari, veliki napori za tebe, a klinci su pokazali sa svojim partnerima, da li su to bile bake, deke, mame ili tate, zaista je jedan zavidan nivo
i talenta i napretka, zar ne? Pa upravo tako, za razliku od prošle godine kada smo organizovali prvu porodičnu simultanku, ove godine je bilo čak 4 pobjede timova koji su činili naš polaznik škole šaha i neko iz porodice, da li je otac, majka, djed, baka, i to jeste zamišljeno kao jedno porodično druženje prije svega djece sa, to su najčešće osobe od kojih su oni i naučili svoje prve šahovske poteze, tako da je tu bilo i mnogo simbolike i borbe i suza, ali svakako taj timski duh i prava porodična atmosfera danas je bila prelijepa u klubu. I jeste zaista tako bilo. Nadam se da će naši gledalci uspjeti to i da vide kroz neke kadrove koje smo zabilježili na ovom sjajnom šahovsko-sportsko-porodičnom druženju. Tu nije kraj. Imate kratak, dakle, vremenski gledano odmor. Šah se nastavlja igrati i u toj pauzi, a onda, znajući tebe, veliki su planovi za 2020. godinu. Pa upravo tako, mi već imamo otprilike definisan kalendar naših aktivnosti za 2020. godinu i mislim da se i po tome ističemo u odnosu na mnoge druge sportske klubove. Naravno, ono što predstoji jeste da do marta mjeseca, kada treba da krene serija naših šahovskih turnira za djecu i mlade, nadam se da će to ovu treću godinu biti 20 turnira u Grand Prix seriji Gambit Banja Luka u 2020. godini. Znači, zamisao je da maltene svaki mjesec mladi imaju svoje turnire, djeca imaju svoje turnire, da bi omogućili prosto svim zainteresovanim mladim šahistima da ovdje u svom gradu, u ovim specijalizovanim prostorijama za šah, imaju mogućnost da druže, da se takmiče i svakako da napreduju. Ti si mlade, tvoji šahisti su isto tako mladi i neki, kao što smo imali prilike da vidimo na ovoj porodičnoj simultanki, su baš djeca, što je i bilo zaista interesantno i lijepo. Aktivnosti za tebe, već određeno iskustvo u radu, organizaciji, imao si priliku, jel da, i kroz svoje bavljenje šahom i kroz rad kao trener, da vidiš kakva je trenutna situacija i kod nas, ali i u Evropi. Kakva je budućnost šaha u gradu na Vrbasu koji baštini jednu zaista lijepu istoriju šahovsku? Pa mislim da su zadnjih nekoliko godina napravljeni ozbiljni pomaci kada je sam pristup prije svega gradske uprave grada Banja Luka prema sportu, a samim tim i šahu u pitanju. Vidljivo je da se od prije nekoliko godina klubovi finansiraju po određenim kriterijima, što nije bio slučaj prije toga, tako da u svojoj toj raspodjeli i Gambit je našao svoje mjesto, tako da mi imamo određenu podršku grada Banja Luka. Nadam se da će u narednim godinama ta podrška biti još veća, jer mislim sigurno na ovaj obim aktivnosti i rezultata da je to ovaj klub zaslužio.